Udruženje za podršku osobama sa intelektualnim teškoćama na području kantona Sarajevo, Oaza, i ove godine će organizirati sportske igre Oaza 2016. Ovogodišnji ambasador sportskih igara je poznati bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka. Iz godine u godinu sve se više i više jača ovakav rad, da se jača uključivanje, povećava uključivanje osoba sa intelektualnim teškoćama u sportske programe, i ono s ponosom što zaista mogu iskreno zahvaljujući se i medijima koji su prepoznali značaj ovakvog jednog projekta, da smo došli u poziciju da se više ovakvim igrama ne priča ono slučajno zanimljivosti, desilo se u Sarajevu ili negdje u Bosni i Hercegovini prvenstvo specijalne olimpijade, već bukvalno da su prepoznali značaj onoga što pruža jedan pokret kao Special Olympics. Takmičari se bore za odlikovanja u 8 sportskih disciplina, a cilj takmičenja je promocija mogućnosti i sposobnosti osoba sa intelektualnim teškoćama kroz sport. Ovu priliku bih iskoristio da pozovem sve građane Bosne i Hercegovine i naravno Sarajeva da nam se pridruži na borilištima u gradu Sarajevo. Imamo 8 sportova u opticaju, trajemo 4 dana, i posebno bih naglasio da večeras dođu na otvaranje sportskih igara Oaze i specijalne olimpijade u dvoranu Rami Salčin. Prema ovom programu gdje mi imamo i takmičenje u atletici, plivanju, stonom tenisu, boćanju, kuglanju, nogometu, košarci i onom najkvalitetnije možda za nas MATP programu, motor activity trening program za tešku invalidnost, gdje ćemo pokušati kroz njihove mogućnosti promovisati njihove uspjehe, promovisati njihovu želju da se pojave na sportskom terenu. Riječi hvale za ovaj projekat imao je i Amel Tuka, koji je istakao da mu je čast i zadovoljstvo što svojim učešćem može doprinijeti promociji i kvalitetu sportskih igara Oaza 2016. Jako sam ponosan, moram to izraziti, jako sam ponosan i sretan što sam dio ovog projekta, dio ove priče, i pristao sam odmah kada sam dobio poziv od direktora da budem kao ambasador ovih igara. Osobe sa intelektualnim poteškoćama zaslužuju našu pažnju. Oni su dio našeg društva i mi imamo tu neku odgovornost prema njima i moramo se tako i postaviti svi, bez obzira ko smo, šta smo i šta postizali, svi smo tu isti. Udruženje Oaza prvenstveno nastoji promijeniti svijest ljudi sa ciljem stvaranja ravnopravnog statusa osoba sa intelektualnim teškoćama u društvu, odnosno zadovoljavanja prava navedenih u UN-ovoj konvenciji o pravima osoba sa invaliditetom, koju je Bosna i Hercegovina potpisala i ratificirala 2009. godine, a prema kojoj osobe sa invaliditetom imaju pravo na sport i rekreaciju.